Želimo vam dobro večer. Pratite Dnevnik Prima mreže, a ovo su najvažnije vijesti. Oštra rasprava u Narodnoj skupštini Republike Srpske o budžetu Srpske za iduću godinu. Valentin Incko je apsolutni lobista bošnjačke politike, izjavila premijerka Cvijanović. Skupština grada Istočno Sarajevo, usvojen budžet za narednu godinu od 8 miliona 600 500 konvertibilnih maraka. Hrvatska odblokirala otvaranje poglavlja 26 u pregovorima Srbije sa Evropskom unijom. Osumnjičeni za napad u Berlinu ubijen u Milanu. Sutra umjereno oblačno. Oštra rasprava o budžetu za iduću godinu očekivano traje cijeli dan u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Osim polemike koja je izazvana zbog smanjenja plata radnicima kroz minuli rad s jedne i povećanjem rashoda za nabavku postrojenja i opreme s druge strane, opozicija je uputila kritike i zbog usvajanja ovog dokumenta po hitnoj proceduri. Iz SNSD-a danas su priznali da u jednom trenutku nisu imali skupštinsku većinu i da se zbog toga budžet nije našao na dnevnom redu mnogo ranije i u redovnoj proceduri. Budžet od 3,2 milijarde maraka mogao bi da bude prilično izmijenjen u odnosu na predloženu verziju. Jedno je sigurno, prekršene su zakonske procedure i ovaj budžet nije se smio naći u hitnoj proceduri, ali kod nas je i to, kako vidimo, moguće. Poslanik PDP-a Branislav Borenović ovo smatra pravnim i političkim nasiljem vladajuće većine. Nikako prebacivanje odgovornosti jedni na drugi ne može da opravda ovo što su učinili sa ovako bitnim dokumentima, od čega zavisi sudbina Republike Srpske. Za kršenje procedure oko budžeta nije kriva vlada, već naši poslanici priznaje šef poslaničkog kluba SNSD-a Radovan Višković. Tako je ispred nacrta preskočen nacrt, pa je prijedlog budžeta poslat u Skupštinu po hitnom postupku, ali tek kada je vladajuća koalicija skupila većinu bez koje je jedno vrijeme bila. Imali smo umeđu vremenu lokalne izbore, imali smo izlazak određenog broja poslanika iz Narodne skupštine i zamjenu mandata i u tom periodu, da vam budem iskren, nismo imali skupštinsku većinu za ova dokumenta i nismo ih pustili u Narodnu skupštinu. U PDP-u predloženi budžet vide kao način da se kazne građani Republike Srpske kroz smanjenje plata. Iz ove partije najavljuju da će uložiti oko 100 amandmana za svaku stavku. Želimo da vratimo prava radnicima da ostvare ono što im je niko ne može uskratiti, to je da imaju pravo na minuli rad. I pokušat ćemo amandmanski djelujemo za svaku od potrošačkih jedinica kako bi se namirila sredstva u iznosu od 2-2,5%. Poslanički klub PDP-a će podržati povećanje posticaja za poljoprivrednike, te će tražiti da oni umjesto 60 iznose 108 miliona maraka. Za veće posticaje neće glasati SNSD, ali će amandmanima tražiti da se 4,5 miliona maraka namijenjenih za javne investicije prebaci MUP-u, ali ne za plate, već nove policijske uniforme. 700 hiljada maraka dobit će Vode Srpske za održavanje novoizgrađenih nasipa. Iz vladajuće stranke, za razliku od opozicije, smatraju da je ovaj budžet transparentan. Republika Srpska u novoj godini dobit će novi helikopter. Koji košta negdje cirka oko 10 miliona, a posle toga ide u renoviranje kasarne u Zalužarima negdje cirka oko 6,6 miliona i tako dalje. Zato je to uvećanje. Taj helikopter, da ne bi bilo priča, evo, vlada ili predsjednik Republike nabavlja sebi helikopter da bi se vozikali. Nije to taj helikopter, to je više namjenski helikopter. Ministar rada Milenko Savanović zadovoljan je predloženim budžetom. On je naveo da su jučerašnji protesti sindikalaca bili nepotrebni jer je po njemu bitnija redovnost od visine plata. I njega smanjenje kroz minuli rad neće zaobići. Plata ministara je poznata, ona je 3000 maraka i sa 0,3% ona se smanjuje negdje oko 200 maraka, 250. Međutim, pazite, ja uvijek razmišljam o onim ljudima koji imaju male plate i o ljudima koji ne rade, jer na kraju krajeva ovo je vlada tih ljudi, ja sam ministar tih ljudi koji ne rade i koji imaju male plate i zato moramo razmišljati, moramo se prizemljiti u bazu kome smo ministri i razmišljati o tim ljudima. Prije mjesec dana najavljeno je povećanje penzija u Srpskoj i to od 1. januara, ali od tog obećanja za sada ništa, iako je rečeno da novca ima. Povećanja će biti, najavljuju iz vlade ponovo. Niko ne zna, nikada, nikoliko.
Premijerka Srpske Željka Cvijanović smatra da je visoki predstavnik u BiH Valentin Incko u intervju u bečkom dnevniku Standard pokazao da je apsolutni lobista bošnjačke politike. Incko promoviše nejednakost i krši multietičnost u Bosni i Hercegovini. On je zajedno sa promoterima takve sarajevske politike odgovoran zašto multietičnost ne može da živi u ovoj zemlji na način kako to oni pokušavaju, naglasila je premijer Srpske. Istakla je da će Dan Republike Srpske da se proslavlja uprkos pritiscima međunarodne zajednice i političkog Sarajeva. Evo, brzo će biti sve, pa ćemo proslaviti Dan Republike onako kako to i treba, uprkos svim ovim pritiscima s kojima smo suočeni i razno raznim stvarima koje dolazi od stranaca i političkog Sarajeva. Kažite nam da li će... Kakva god da bude u Banja Luci ili u nekom gradu Republike Srpske, bilo kakva stvar ili događaj vezan za Dan Republike bit će najljepši na svijetu. I uvijek je najljepši na svijetu, što god da bude. Hoćemo li napraviti trku, hoćemo li imati paradu, hoćemo li napraviti izložbu djece, hoćemo li dovesti male vrapčiće ili neki drugi hor da pjeva, to je najbolja stvar koja se dešava na planeti, zašto je nama najvažnije. Povišen stepen obavještajno-bezbjednostnih aktivnosti u BiH ostaće na snazi do kraja predstojećih novogodišnjih i vjerskih praznika. Ukoliko se ukaže potreba, bit će produžen i nakon januara. Dogovoreno je na današnjem sastanku ministra bezbjednosti BiH Dragana Mektića sa direktorima bezbjednostnih agencija u BiH. Na sastanku je analizirana trenutna bezbjednostna situacija u BiH u svjetlu posljednjih terorističkih napada u Europi i novog načina izvršenja terorističkih akata, te je usaglašeno preduzimanje pojačanih mjera i radnji da bi se preduprijedili i spriječili bilo kakvi oblici eventualnih terorističkih prijetnji. Skupština grada Istočno Sarajevo na današnjoj sjednici usvojila je budžet grada za 2017. godinu u iznosu od 8.600.500 konvertibilnih maraka, koji je za 700.700 konvertibilnih maraka manji u odnosu na procjenu izvršenja ovogodišnjeg budžeta. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Samardžija naglasio je da je Skupština usvojila informaciju o sudskim sporovima koji su u najvećoj mjeri riješeni u korist grada. Skupština je za desetak članova porodica ratnih vojnih invalida i poginulih boraca otpisala kredit koji su od grada dobili po projektu 2 za stambenu gradnju. Gradonačelnik Samardžija je istakao da je budžet za 2017. realan i ostvariv i da grad Istočno Sarajevo spada u lokalne zajednice sa najstabilnijim budžetima. Nije bilo neko interesovanje od strane odbornika za ovaj budžet. On je sa malim korekcijama usvojen, isto kao što je predložen u nacrtu. Znači, samo jedna pozicija je povećana, a to je izdvajanje za sport za još dodatnih 50.000 konvertibilnih maraka. Mi smo imali ozbiljne probleme vezano za sudske sporove, koje smo uspjeli da u najvećoj mogućoj mjeri riješimo u korist grada i da je došlo vrijeme da se pređe u neku drugu fazu, da pređemo u fazu razvoja i razvojnih projekata koji nedostaju ovome gradu, normalno u stvaranje određenih pretpostavki. Te pretpostavke postoje i kao resursi na nivou grada i na nivou Republike i sigurno će biti na raspolaganju svom nasljedniku da ostvari ono što je već evo na neki način započeto, kako bi smo život na području grada Istočnog Sarajeva učinili još bolji za sve njegove građane. Predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo Miroslav Lučić rekao je da je Skupština danas za desetak članova porodica ratnih vojnih invalida i poginulih boraca otpisala kredit koji su od grada dobili po projektu 2 za stambenu gradnju. I da podsjetim sve da je to evo, četvrti put da pokazujemo zaista želju i volju da pomognemo, s obzirom da smo u nekom prethodnom periodu, prije 6 godina čini mi se, oslobodili zaduženja porodice poginulih boraca, zatim da smo za borce prve i druge kategorije u stanju socijalne potrebe omogućili prolongiranje otplate kredita sa 7 na 15 godina i također da smo prije 4 godine također jednu grupu ratnih vojnih invalida, odnosno porodica koje su bile u stanju socijalne potrebe, također oslobodili od tog zaduženja koje su imali prema gradu. Imenovan je i Upravni odbor Razvojne agencije koji će u narednom periodu kroz različite projekte poboljšati punjenje budžeta grada Istočno Sarajevo.
Ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak izjavio je danas da će svima u BiH biti bolje ako se bude radilo zajednički i uz uvažavanje svih nivoa vlasti. Tokom posjeti Bijeljini Crnadak je rekao da se ovaj veliki pogranični grad i regionalni centar izuzetno razvija u kontinuitetu i zbog dobre saradnje koju lokalna zajednica ima sa institucijama Republike Srpske i Bosne i Hercegovine kao i u međunarodnoj saradnji. Nakon sastanka sa predsjednikom Skupštine grada Slavišom Markovićem, Crnadak je rekao novinarima da su razgovarali o načinima da se saradnja unaprijedi i da se potencijali Bijeljine promovišu u svijetu kroz ekonomsku diplomatiju. Posebno smo zadovoljni što je grad Bijeljina iskazao interes za jednu vrstu ovakve saradnje, jer nekada nemate takvu vrstu osjećaja da je potrebno da se radi zajedno. I mislim da jedna od poruka glavnih danas upravo i treba da bude to. Da će nam svima biti bolje kada svi budu radili svoj posao. Lokalne vlasti svoj, vlasti u ovom slučaju ovdje u Republici Srpskoj svoj i naravno mi u Savjetu ministara i na nivou Bosne i Hercegovine svoj. A ne da se petljamo previše jedni drugima, nego da uvažavamo sve nivoje vlasti i radimo zajedno. U obraćanju novinarima predsjednik lokalnog parlamenta Slaviša Marković najavio je nastavak dobre saradnje sa srpskim predstavnicima vlasti na nivou BiH s ciljem daljeg razvoja Bijeljine. Još niz tema koje smo kandidovali danas zajedno sa ministrom inostranih poslova, svakako jedna od bitnih stvari je i pitanje dvojnih državljanstava i taj problem koji imaju svakako građani Republike Srpske, a posebno se osjeti ovdje u Bijeljini gdje ljudi na zahtjev za dvojno državljanstvo sa Srbijom čekaju po par mjeseci. Evo, ministar nam je obećao da će već iduće nedelje u razgovoru sa ministrom inostranih poslova Srbije, gospodinom Dačićem, tu temu staviti na dnevni red i pokušati da riješi jedan od problema koje naši građani ovdje u Bijeljini imaju. Crnadak je dao punu podršku za višegodišnje nastojanje da se kasarna u Bijeljini preda na civilno korištenje uz ocjenu da tih 40.000 metara kvadratnih mogu biti novi zamajac razvoja grada. Sud BiH oslobodio je Nenada Pržulja optužbi da je počinio zločine na području Sokoca 1992. i 1993. godine. Sudsko vijeće je zaključilo da Pržulj nije bio upravnik zatočeničkog objekta u selu Čavarine i da nije mogao biti odgovoran za nezakonita zatvaranja, zlostavljanja, kao ni za odvođenje 6 zatvorenika, prenosi BIRN. Na danas izrečenu odluku dozvoljena je žalba. Tužilaštvo BiH podiglo je optužnicu protiv osnivača i odgovornog lica u preduzeću Zoki Prom X iz Laktaša Zorana Javorca, koja ga tereti za pranje novca u iznosu većem od 1.910.617 konvertibilnih maraka. Javorac je optužen da je 2005. godine otvorio transakcijske račune u 6 komercijalnih banaka s namjerom da preko njih vrši legalizaciju nezakonito stečenog novca. Optuženi se tereti da je njemu poznatih lica preuzimao novac većeg broja pravnih subjekata sa područja Bosne i Hercegovine. Sudsko vijeće Okružnog suda Banja Luka nije prihvatilo sporazum o priznanju krivice koji su na Republičkim javnim tužilaštvom sklopili optuženi specijalci Vladan Malić, Goran Paraš i Aleksandar Popović, kao i Oleg Banda, suvlasnik autokuće Quattro. Oni su optuženi za pljačku 617.000 konvertibilnih maraka počinjenu u septembru prošle godine. Prema pomenutom sporazumu, Malić bi kao organizator bio osuđen na 8 godina zatvora, Paraš i Popović po 6, dok bi Oleg Banda bio osuđen na 5 godina zatvora. Također, sporazumom o priznanju krivice optuženi su pristali da im se oduzme ilegalno stečena korist u iznosu od 543.000 konvertibilnih maraka, te da plate troškove postupka od oko 12.000 maraka. Podsjetimo, nakon što su pohapšeni, dio opljačkanog novca je pronađen. Okićeno božićno drvce koje je nekoliko sedmica stajalo u holu zgrade zajedničkih institucija BiH uklonjeno je u vrijeme posjete premijera Pakistana Navaza Šarifa, čime je dodatno potvrđuju teze o Sarajevu koje sve manje tolerantno, piše Večernji list, izdanje za Bosnu i Hercegovinu. Isti izvor navodi da to niko nije primijetio prvih sat vremena, a onda su reagovali Hrvati i Srbi zaposleni u zajedničkim institucijama BiH tražeći objašnjenje ko je uklonio božićno drvce. Nakon što su kontaktirali zajedničke službe koje su zadužene za inventar, obezbeđenje zajedničke poslove, dobili su odgovor da niko o tome nema nikakve informacije. Okićena božićna jelka ponovo se misteriozno pojavila u holu zgrade kada je pakistanski premijer napustio zgradu.
Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik uputio je danas božićnu čestitku nadbiskupu Rvhbosanskom kardinalu Vinku Puljiću, biskupu banjalučkom Franji Komarici i sveštenstvu i svim vjernicima katoličke vjeroispovijesti. Banjalučki biskup Franjo Komarica čestitao je danas božić svim vjernicima koji ovaj praznik mira i čovjekoljublja slave 25. decembra. Komarica je poručio da sadržaj svetkovine Božića nije u bogatoj božićnoj trpezi, nego u duhovnoj radosti i mirenju sa sobom i sa svojim bližnjima. Čestit Božić i sveto Isusovo porođenje te blagoslovljenu novu godinu spasenja 2017. braći svećenicima, sestrama, redovnicama te svim ostalim Kristovim vjernicima, članovima moje biskupije, čestit Božić i svima vama, mojoj kršćanskoj braći i sestrama koji ga slavite po starom julijanskom kalendaru. Hristos se rodi, u istinu se rodi. Pomoćnik ministra prosvjete i kulture Republike Srpske za visoko obrazovanje Radmila Pević pozvala je visokoškolske ustanove da kreiraju studijske programe potrebne tržištu rada. Pevića je na današnjoj stručnoj raspravi jačanje veze između visokog obrazovanja i tržišta rada u Banja Luci rekla da se upisna politika mora kreirati u interesu studenata i zadovoljenja interesa poslodavaca. Srednjoškolce bih pozvala da dobro razmisle koji studijski program će da upišu, jer ako se odluče za prirodne i tehničke nauke, odnosno inženjerstvo i tehnologiju, za njihovo zaposlenje neće biti problema. U slučaju da se opredijele za društvene i humanističke nauke, vjerojatno će godinama tražiti posao, poručila je Pevića. Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske organizovalo je danas u Trebinju radionicu pod nazivom Program za rani rast i razvoj djece u Republici Srpskoj namijenjen zdravstvenim i socijalnim radnicima sa područja istočno-hercegovačkih opština. Program za rani rast i razvoj djece u Republici Srpskoj usvojen je 2016. godine i odnosi se na periodu do 2020. Cilj je kroz multidisciplinarni pristup posvetiti pažnju otkrivanju poremećaja u ranom razvoju djeteta. Prioritet nam je usmjeren na 0 do 3 godine, zato što u tom periodu ako detektujemo određene promjene i određene smetnje u razvoju, imamo veliku šansu da kroz intervenciju sposobnosti i kvalitet života te dece dostigne u nekom kraćem vremenskom periodu svoje vršnjake. Briga o ranom razvoju djeteta podrazumijeva saradnju zdravstvenog osiguranja obrazovnog sistema, ali i oblasti socijalne zaštite. Kroz ovaj program se nastavlja unapređenje postojećih, ali i razvoj novih usluga. U socijalnoj zaštiti imali centre za rani rast i razvoj, gdje je socijalna zaštita upravo prepoznavala porodice koje su u riziku zbog toga što samim rođenjem, znači u socijalnoj zaštiti mi već imamo evidenciju svakog novorođenog djeteta koje se rađa u Republici Srpskoj kroz dječju zaštitu i eventualno u saradnji sa pedijatrima prvi nekako čujemo ako su u pitanju neka odstupanja, neki problemi u porodici, siromaštvo, nasilje u porodici. U cijelom procesu jako su važni zdravstveni radnici koji su rano u kontaktu sa djecom. Briga za potomstvo počinje još u trudnoći, naglašava struka. Velike su diskusije oko toga šta je genetika, a šta je nasljeđe. Šta je nasljeđe, a šta je nastalo kao posljedica stimulacije razvoja. Ono što je činjenica da je 100% jedno i drugo učestvuju u kasnijem proizvodu, to jest gotovom detetu. Znači mi imamo jedno određeno nasljeđe koje ako pogrešno tretiramo će razvoj će otići u suprotnom pravcu. I obrnuto, jako je važno da se prepozna već odmah na rođenju koje su to novorođenčad u riziku. Na današnjoj radionici dijeljene su brošure kroz koje je predstavljen program, ali i priručnik Šta treba znati, koji je namijenjen mladim roditeljima i odnosi se na sadržaje koji se tiču razvoja djeteta. Izradu ovog programa, ali i ranije aktivnosti koje su imali za cilj unapređenje ranog razvoja djeteta, podržao je UNICEF. UNICEF već nekoliko godina podržava razne aktivnosti na unapređenju ranog rasta i razvoja djece. Podržavali smo entitetske vlade i vijeće ministara na kreiranju političkih dokumenata. Tako je u Republici Srpskoj usvojena politika za unapređenje ranog rasta i razvoja djece u Republici Srpskoj za period 2011-16. Tu politiku je usvojila vlada Republike Srpske u 2011. godini. U narednom periodu biće održano još sličnih radionica, kažu iz Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite. Sve sugestije i mišljenja su dobro došle.
Hrvatska je odblokirala danas otvaranje poglavlja 26 u pregovorima Srbije sa Evropskom unijom, saopštio je hrvatski ministar spoljnih poslova Davor Ivo Stier. Pozdravio je sporazum, odnosno aneks, koji su danas potpisali srpski ministar obrazovanja Mladen Šarčević i predstavnici hrvatske nacionalne manjine u Srbiji. Premijer Srbije Aleksandar Vučić upitao šta se to promijenilo u prethodnih 7 dana, pa je Hrvatska odlučila da odblokira otvaranje poglavlja 26, navodeći da je zahvalan toj zemlji i da se nada boljim odnosima. Mi smo bili fokusirani na ostvarivanje rezultata. Danas je taj napredak učinjen jer je potpisan aneks sporazuma koji se regulira pitanje udžbenika, ne samo prijevoda sa srpskog na hrvatski, nego udžbenici sa posebnim dodatkom, posebnim sadržajem za hrvatsku nacionalnu manjinu. Isto tako udžbenik za hrvatski kao izborni predmet, dakle hrvatski jezik s elementima hrvatske kulture. To je izuzetno važno za učenike iz hrvatske nacionalne manjine u Srbiji. Stekli su se uslovi. Pa šta sam uradio u prethodnih 7 dana? Izgleda smo mnogo napredovali u prethodnih 7 dana. Hvala im na tome što su konstatovali naš dramatični napredak u prethodnih 7 dana i hvala im što otvaraju to poglavlje. Veoma sam zahvalan našim susedima. Mislim da je to dobar potez i da će doprineti izgradnji boljih odnosa u narednom periodu. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Beogradu sa predsjednikom Srpskog narodnog vijeća u Hrvatskoj Miloradom Pupovcem i tom prilikom ponovo istakao opredjeljenost Srbije za dobrosusjedske odnose sa zvaničnim Zagrebom. Premijer Vučić i Pupovac, koji je i zastupnik u Hrvatskom saboru, razgovarali su o aktuelnom položaju Srba u Hrvatskoj kao i mogućnosti pomoći vlade Srbije institucijama srpske zajednice. Razmijenili su mišljenje o načinu na koji vlada Srbije može da doprinese rješavanju teškoća s kojima se Srbi u Hrvatskoj suočavaju, kao i na pređenju njihovog položaja, saopšteno je iz vlade Srbije. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić očekuje da će nakon sastanka političkih predstavnika Srba u toj pokrajini sa srpskim premijerom Aleksandrom Vučićem biti jasno ko stoji uz politiku države Srbije i uz politiku vlade, a koje političke grupacije i pojedinci umjesto Srbije i Vučića priznaju Isu Mustafu i drugu vladu kao svoju. Poslanici koji su se opredelili da ignorišu i ogluše se iza leđa i predsjednika vlade Srbije i srpskih predstavnika u institucijama u našoj južnoj pokrajini odu za Isom Mustafom u pokrajinsku vladu u trenutku kada svi Srbi bojkotuju učešće tih institucija, da smene srpskog predstavnika koji je ujedno i član i funkcioner Srpske napredne stranke, zaista su zamenili svog predsjednika vlade sa Isom Mustafom. I zaista ne mogu da zamerim ništa onima koji najoštrije osuđuju taj potez. Ruski predsjednik Vladimir Putin održao je danas tradicionalnu godišnju konferenciju za medije za koju je bilo akreditovano više od 1400 novinara. Putin je govorio o unutrašnjoj međunarodnoj politici, bezbjednosti i ekonomiji. Putin je izjavio da niko osim Moskve nije vjerovao u pobjedu Donalda Trumpa na predsjedničkim izborima u Americi i dodao da sa Trumpom želi poslovne i konstruktivne odnose. Ocijenio je i da je vraćanje Alepa pod kontrolu sirijskih vladinih snaga veoma važan korak ka stabilizaciji te ratom razorene zemlje. Ubistvo ruskog ambasadora u Turskoj bio je pokušaj da se pogoršaju rusko-turski odnosi, ali to neće ugroziti odnose Moskve i Ankare, poručio je Putin. Ruski predsjednik istakao je da se ekonomija te zemlje oporavlja i da je ruska vojska jača od vojske svakog agresora. Slijedi pregled i ostalih vijesti svijeta. Australijska policija saopštila je da je osujetila teroristički napad planiran u Melbourneu na dan katoličkog Božića 25. decembra. 5 lica je privedeno nakon jutrošnjih akcija, rekao je šef policije države Viktorija Graham Ashton. Naveo je da je prijetnja uključivala upotrebu eksploziva, noževa i vatrenog oružja, prenio je BBC. Ashton je rekao da više nema opasnosti. Ani Samri, osumnjičen za napad na Božićni vašar u Berlinu, ubijen je danas u Milanu, potvrdio je italijanski ministar unutrašnjih poslova Marko Minti. Bez senke sumnje potvrđujem da je identifikovani Amri, osoba koja je izvršila napad u Berlinu. Ubijen je u pucnjavi nakon što je policija u rutinskoj kontroli zaustavila njegovo vozilo. Kada su mu zatražili dokumenta, izvukao je pištolj i počeo da puca. Policija je uzvratila i ubila ga.
Dva brata rođeni na Kosovu uhapšeni su u Njemačkoj zbog sumnje da su planirali napad na shopping centar u Oberhausenu, saopštila je policija. Osumnjičena braća uhapšeni su u Duisburgu na osnovu informacija bezbjednosnih snaga, navodi se u policijskom saopštenju. Za sad nije poznato da li su oni povezani sa nedavnim napadom na Božićnom bašaru u Berlinu, u kojem je 12 ljudi ubijeno, a više od 50 ranjeno, prenosi Reuters. Turske vlasti uhapsile su danas 31 osobu, a za 10 se traga zbog sumnje da su povezani sa Islamskom državom, javila je turska TV stanica NTV. Vijest je objavljena u vrijeme pojačanih sukoba turskih vojnika i džihadista na sjeveru Sirije, napominje Reuters. Turska je izdala nalog za hapšenje 41 osobe u Istanbulu zbog sumnje da su članovi oružane terorističke organizacije, navodi NTV. Evakuacija desetina hiljada ljudi iz istočnog Alepa kao i dva šiitska sela u Idlibu je završena, saopštio je Međunarodni komitet Crvenog krsta. Svi civili koji su to željeli evakuisani su, kao i ranjenici i borci, rekla je port parol Međunarodnog komiteta Crvenog krsta. Sirijska vojska je saopštila da je u potpunosti preuzela kontrolu nad Alepom, drugim po veličini gradom u zemlji. U Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo sinoć je promovisana knjiga 200 godina Fočanske jabuke, hronika izgubljenog zavičaja autora Gavrila Simovića u izdanju Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva Istočno Sarajevo. Profesor na Filozofskom fakultetu Istočno Sarajevo Rade Simović rekao je da je ovo zavjetni rukopis njegovog oca koji je štampan 20 godina nakon njegove smrti. Knjiga 200 godina Fočanske jabuke, hronika izgubljenog zavičaja je priča ne samo o jabuci, nego i univerzalna priča o Republici Srpskoj u kojoj je veliki broj sela zaraslih u korov, istakao je profesor Rade Simović na promociji knjige njegovog pokojnog oca. Sa pojavom ove knjige mi dobijamo praktično spomenik. Dobijamo svjedočanstvo da je tu stoljećima živio srpski narod, da je tu stoljećima živio se jedan bogat život, da se pravile škole, pravile putevi, dovodila struja, da su ljudi imali snage da to sve urade i sad je sve to zaraslo u ništa. E, nije ništa. Autor knjige Gavrilo Simović bio je učitelj u Jabuci, izučavao je istoriju tog kraja i spremao se da napiše knjigu o istoriji Jabuke, ali ga je u tome spriječio rat. Kamo sreće kad bi mnoga druga mjesta imala neke svoje učitelje, neke svoje pise i ispisivala slične priče, jer po mom mišljenju samo na taj način bi mogli da sastavimo istinsku istoriju Republike Srpske. Recenzent knjige 200 godina Fočanske jabuke, hronika izgubljenog zavičaja, profesor na Filozofskom fakultetu Istočno Sarajevo Miloš Kovačević, rekao je da su ovom jedinstvenom knjigom, koja je i neka vrsta istorijskog svjedočanstva, objedinjeni različiti žanrovi. Ona kao da je pisana rukom jednog književnika s jedne strane i rukom istoričara s druge strane. Tako da se u njoj mogu naći tako lijepi pasaži, književni pasaži, lijepi opisi, gotovo koji podsjećaju, na primjer, opis uopšte jabuke i foč, u odnosu prema Foči, podsjeća gotovo na opis, na primjer, Drine kod Andrića na Driniću prije. Promociju knjige 200 godina Fočanske jabuke, hronika izgubljenog zavičaja u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo pratio je i nastup zdravičara, izvornih pjevačkih i folklornih grupa i guslara. U Dnevniku toliko. Hvala vam za pažnju i ugodno večer. Oštra rasprava u Narodnoj skupštini Republike Srpske o budžetu Srpske za iduću godinu. Valentin Incko je apsolutni lobista bošnjačke politike, izjavila premijerka Cvijanović. Skupština grada Istočno Sarajevo, usvojen budžet za narednu godinu od 8.600.500 konvertibilnih maraka. Hrvatska odblokirala otvaranje poglavlja 26 u pregovorima Srbije sa Evropskom unijom. Osumnjičeni za napad u Berlinu ubijen u Milanu. Sutra umjereno oblačno.